Aplauz igračima Partizana u Splitu baš boli. Hrvatski mediji o dešavanjima na Gripama, da li je iko svestan o čemu se tu radi? Košarkaši Partizana savladali su u minulom 6. kolu ABA lige Split u gostima. Crno-beli su se kao retko kada u istoriji prošetali Gripama i slavili. Pored pobjede, regionalni mediji su veliki odjek bacili na dešavanja posle utakmice, kada je splitska publika aplauzima ispratila košarkaše Partizana, također na isti način i trenera Željka Obradovića. I to nije bio jednosmjeran doživljaj. Crno-beli su na isti način uzvratili navijačima na tribinama čuvenih Gripa. Tekst o ovom događaju posvetila je Slobodna Dalmacija kroz pero novinara Pere Smolčića. Smolčić u tekstu "Aplauz igračima Partizana na Gripama baš boli, da li je iko svestan o čemu se tu radi, kako je tek Beograđanima, lamentira nad sudbinom nekada najboljeg evropskog kluba. Nekadašnji trostruki šampion Evrope sada se nalazi na dnu regionalne lige. Izveštaji sa zadnjeg debakla Split otprilike su svuda isti. Hvalospevi se pišu za utakmicu splitske ekipe na Gripama protiv Partizana, a razlog nije pobjeda domaće ekipe, već aplauz. Da, aplauz, radnja udaranja dlanom o dlan, u ovoj je priči postala subjekt. Gripe su aplaudirale igračima Partizana, a oni uzvratili njima. Aplaudiralo se i treneru Partizana Željku Obradoviću, a on je uzvratio pohvalama na račun domaće publike. I sve je to predivno, sportski, fantastično zajedništvo kakvom i težimo na sportskim terenima, u dvoranama, na bazenima, stadionima. Samo, ostaje tu neki crv u glavi koji kopka. Ma čekaj malo. Pa mi smo presrećni jer smo se družili malo s ozbiljnom regionalnom i evropskom ekipom. Došao je klub koji igra ozbiljnu košarku, koji nešto znači u evropskim okvirima, a mi smo srećni jer smo izmenili turu aplauza s njima. Aplauz njima, aplauz nama, aplauz svima. A ispod svih tih aplauza, sramota. Kluba koji je nekada bio i daleko iznad nivoa ovog Partizana, kluba koji je bio vladar Evrope. 3 godine za redom. Ajde, ne može se tako stalno, ali ovo. Postalo je normalno da na Gripama ugostimo tu i tamo ponekog evropskog giganta, aplaudiramo međusobno i napustimo dvoranu ozarena lica. I to je to. Pazite kako je njima, ekipi iz Beograda koja dolazi u Split na izlet, onako, sa pola gasa. Otprilike kao kad Hajduk ide na proslavu neke godišnjice po selima u unutrašnjosti s juniorskom ekipom, pa se izmene pokloni, a čuje se naravno i aplauz. Ne može bez aplauza. Domaćini zadovoljni jer su imali priliku da vide veliki klub, emocije su tu, atmosfera ugodna, ali ode brzo karavan dalje. Igrati prave, ozbiljne utakmice, a domorocima ostave uspomene. Baš kao što je i prava evropska košarka u Splitu. Tek uspomena. Bolna. Ovi sada žuti ne da nisu ozbiljni evropski takmac, oni su na 1:5 u regionalnoj ligi. Za nešto bolji skor, da neki maksimalni doseg poput mirnog opstanka, uglavnom se iz sezone u sezonu čeka hoće li ubosti pravog Amerikanca. A koliko su ostali Split i Partizan? Ma koga briga, aplaudirajmo.